Nova godina na beogradskih 18 stepeni ili zlatiborskih 8 podseća na neke prolećne praznike. U Užicu mirno, ali na planini puno. Izveštaj Snježane Ostojić. Nema neke specijalne novogodišnje euforije u zlatiborskom kraju, ali zato se na Zlatibor sjatilo pola estrade. Ima koncert Cecara Zlatović nastup, tako da tu ćemo biti za novu. Ko ne voli Cecu, tu su Nikola Rokvić, Ivana Selakov, Tanja Savić, Milica Todorović i mnogi drugi. Doduše, u restoranima u kojima su mesta odavno rezervisana i dostizala su cenu od 150 evra za ulaz i svečanu večeru. Za one koji više vole zabavu na otvorenom, na Kraljevom trgu na Zlatiboru i ove godine odlična zabava. Dva besplatna koncerta, 31. 12. i 1. januara. U pitanju su Beogradski sindikat, Danica Crnogorčević, koncert Dejana Jevđića Trubački orkestar, naravno spektakularan vatromet, a repriza 1. januara je rezervisan za Korsten Gleksom benda Indire Radić. Ali i pored toga, ove godine je primetno da svi ugostiteljski objekti, hoteli, restorani, kafići organizuju svečane večere, dočeke sa velikim poznatim zvezdama, tako da će pola estrade ove zime biti na Zlatiboru. I pored blagog porasta cena, smešteni kapaciteti na Zlatiboru su u potpunosti popunjeni i za praznike se očekuje oko 50.000 gostiju. Polupansion, recimo, i četvorodnevni aranžman za novu godinu, zapravo na bazi tri noćenja, na bazi polupansiona po osobi u hotelu košta negde od 300-320 eura, pa ta cena ide do 750-800 eura u zavisnosti od kvaliteta objekta. Ali bitno je napomenuti da je ta cena po osobi i da je u tu cenu uračunata i svečana večera, doček i sve usluge koje taj objekat nudi. U privatnom smeštaju najam apartmana kreće se od 50 do 100 evra, pa na Zlatiboru kažu da se smeštaj može naći za svačiji džep. Za Dnevnik Nove, Snežana Ostojić.